Gradonačelnik Vučević je ocenio da bi prisustvo ovakvog giganta u Novom Sadu u mnogome doprinelo ekonomskom jačanju grada i značajnom povećanju zaposlenosti. Kako je rečeno na sastanku, Novi Sad je jedan od evropskih gradova koje je Nidek uzeo u razmatranje za realizaciju svoje investicije. Gradonačelnik Vučević sa saradnicima predstavio je potencijale Novog Sada i sve prednosti kada je reč o poslovnoj klimi. On je naglasio da je gradska administracija uveliko dokazala koliko je ozbiljan partner zainteresovanim investitorima, te da bi i u ovom slučaju pružila svu moguću logistiku za realizaciju velike investicije koja bi bila veoma značajna i za Novi Sad i za Srbiju. Zajedno sa pokrajinskom i republičkom administracijom mi smo spremni da ispratimo takav privredni poduhvat jer osim neposredne finansijske koristi za državu i zapošljavanja, dolazak firme ovog renomea je izuzetna reklama za našu zemlju. Današnja poseta nas ohrabruje, zahvalni smo predsjedniku i vladi na svoj pomoći, a nastavit ćemo predano da radimo na privlačenju investicija, jer nam je cilj da naši građani imaju gde da rade, da imaju bolji standard i da ostanu da žive sa svojim porodicama u Srbiji, rekao je gradonačelnik Miloš Vučević. Nakon sastanka u gradskoj kući, predstavnici Novog Sada poveli su goste u obilazak radne zone Sever 4.